Ruska vojska ostvaruje najbrže napredovanje od početka sukoba u Ukrajini, a posebno intenzivno u severozapadnom delu Donjecke oblasti, što može značiti da su ruske snage promenile taktiku i da kreću alternativnim putem ka posljednjim velikim gradovima u toj oblasti pod ukrajinskom kontrolom. Situacija u okolini Torecka, koju Rusi nazivaju Dzeržinskom, postaje sve teža za ukrajinske snage. Reporter američkog lista New York Times, Tyler Hicks, zabeležio je izjave ukrajinskih oficira koji se suočavaju s mogućnošću da izgube kontrolu nad ovim područjem, što bi moglo imati dalekosežne posljedice po ukrajinsku odbranu. Ukrajinski vojnici smatraju da bi ruski prodor blizu Torecka mogao imati katastrofalne posljedice za odbranu Ukrajine, prenosi New York Times. Komandant bataljona 28. Mehanizovane brigade ukrajinske vojske s pozivnim znakom Neskvik upozorava da bi gubitak položaja u okolini Torecka značio odsecanje jedinica u gradu od ključnog snabdevanja i logističke podrške. Poraz u ovom delu Donbasa mogao bi dovesti do pada drugih industrijskih centara na istoku Ukrajine. Bore se već u ulicama Torecka, a dalji gubitak mogao bi otvoriti put ka širim ofanzivnim akcijama na strateški važne gradove Ukrajine. Dalje napredovanje ruskih snaga ka Konstantinovki, gradu severozapadno od Torecka, bilo bi sljedeći korak. Konstantinovka predstavlja ključno logističko čvorište koje opskrbljuje gotovo cijelu grupu ukrajinske vojske u Donjeckoj oblasti. Ukoliko ruska vojska zauzme Konstantinovku, mogla bi da nastavi ofanzivu ka Slavjansku i Kramatorsku, zaobilazeći prirodne prepreke. Sredinom oktobra objavljeno je da su ruske snage zauzele oko 2/3 Dzeržinska Torecka, probijajući ukrajinske linije na severu i u centru grada. Ukrajinska vojska već je počela povlačenje nekih jedinica. Najnoviji izveštaji ruskih izvora govore o povlačenju ukrajinskih snaga iz područja bivše fabrike na ulici Heroja Rada. Dan pre toga, ruske snage preuzele su kontrolu nad Leonidovkom, južnim predgrađem Torecka, dok su borbe za Ščerbinovku u toku. Šef Donjecka, Denis Pušilin, izjavio je da bi zauzimanje Torecka omogućilo dodatne ruske prodore ka severu Donjecke oblasti.